Večeras od 20 časova na programu OSM televizije pogledajte reportažu o posjeti delegacije iz istočnog Sarajeva Nišu. Predstavnici gradske uprave, demobilisani borci, porodice poginulih boraca, saborci i nekadašnji pacijenti ratnog hirurga Miodraga Lazića posjetili su u Nišu grob doktora Lazića i odali mu počast i zahvalnost za sve što je uradio za srpski narod Sarajevsko-Romanijske regije i Republike Srpske. Delegacija iz istočnog Sarajeva prisustvovala i Vidovdanskoj akademiji eparhije Niške, na kojoj je doktoru Miodragu Laziću posthumno dodijeljen orden Svetog Romana prvog stepena. Više detalja u večerašnjoj reportaži od 20 časova.